Dobar dan. Danas ćemo da obrađujemo mehaničke talase. Sa različitim primjerima talasnog kretanja srećemo se u svakodnevnom životu. To su, na primjer, govor, muzika, radio i TV talasi, svjetlost i sl. Bez obzira na vrstu talasa, opšti zakoni koji se odnose na njihovo prostiranje važe za sve talase i mogu se proučavati na primjeru mehaničkih talasa. Proces prenošenja oscilatornog kretanja sa jedne na drugu česticu elastične sredine naziva se talas. Mjesto u kome započinje talasno kretanje predstavlja izvor talasa. Geometrijski oblik koji obrazuje deformacija nastala zbog oscilovanja čestica sredine predstavlja talasni front. Rastojanje do kojeg se oscilovanje prenese kroz sredinu za vrijeme od jednog perioda naziva se talasna dužina. Talasna dužina se obilježava sa grčkim slovom lambda i jedinica za talasnu dužinu jeste metar. Na primjeru sa slike možete vidjeti što u stvari predstavlja jedna talasna dužina. Brzina talasa jednaka je proizvodu talasne dužine i frekvencije oscilovanja. Brzina talasa obilježava se sa malim slovom c i formula za brzinu talasa u stvari jednaka je lambda puta ni ili lambda kroz t veliko, gdje t veliko predstavlja period oscilovanja. Frekvencija ni predstavlja broj oscilacija u jednoj sekundi. Prvi primjer. Prošao je čamac sa motorom čija je frekvencija obrtanja elise od 0,4 kHz. Izmjereno je rastojanje između dva susjedna brijega od 60 cm. Odredi brzinu prostiranja talasa kroz vodu. Prvo što radimo, zapišemo podatke koje imamo. Frekvencija ni je 0,4 Hz, pomnožimo se 1000 da bismo dobili osnovnu jedinicu Hz. Talasna dužina lambda u stvari predstavlja rastojanje između dva susjedna brijega i ona je jednaka 60 cm, odnosno 0,6 metara. I nepoznata nam je brzina prostiranja talasa c. Znamo da nam je formula za brzinu prostiranja talasa lambda puta ni, odnosno uvrstimo podatke koje imamo, c je jednako, umjesto lambda pišemo 0,6 metara, umjesto ni pišemo 400 Hz ili 401 kroz sekund, pošto je Hz u stvari jednak 1 kroz sekund, i dobijemo vrijednost za brzinu prostiranja talasa 240 metara kroz sekund. Podjela talasa. Linijski talas postaje prostiranjem talasa u jednom smjeru. Primjer vidimo na slici je kada jedan kraj konca pomjeramo gore-dolje. Zatim površinski talas, on nastaje prostiranjem talasa u svim pravcima po površini. To je u stvari primjer kao kada bacimo kamen u vodu. Sferni ili prostorni talas postoji u homogenoj sredini u kojoj je brzina prostiranja talasa u svim pravcima ista i takav talas će se širiti u koncentričnim sferama. Prema pravcu oscilovanja čestice elastične sredine u odnosu na pravac prostiranja talasa, talasi se dijele na poprečne ili transverzalne talase. To su talasi kada čestice sredine osciluju normalno pravac kretanja talasa. I uzdužni ili longitudinalni talasi su talasi kada čestice sredine osciluju u pravcu prostiranja talasa. Možete vidjeti na slikama razliku između transverzalnih i longitudinalnih talasa. Talasi se također mogu podijeliti na nekoherentne talase koji su neuređeni, sadrže različite talasne dužine i prostiru se u različitim smjerovima. I koherentni talasi su talasi koji imaju istu talasnu dužinu,
Prostire se u istom smjeru i u svakoj tački prostora imaju istu faznu razliku. Jačina talasa je energija koja se prenosi u 1 sekundi kroz metar kvadratni normalno na pravac prenošenja talasa. To bi bilo sve za danas. Hvala na pažnji.